Pozdrav svim gledalcima LT Televizije, Kafe u 5, naše posljednje javljanje odavde se priprema fudbalskog kluba Borac sa Bleda. Zaključujemo sa potpredsjednikom fudbalskog kluba Borac, Bogoljubom Zeljkovićem, koji će nam napraviti jednu retrospektivu kako to se skupa izgledalo i kako su planovi u nastavku. Za početak, Bogoljube, hvala na izdvojenom vremenu i evo neki prvi utisci po, da kažem, završetku priprema, vas očekuješ povratak za Banjavu. Dobar dan vama, vašim gledalcima, kao i svim navijačima fudbalskog kluba Borac. Pa evo, ovdje smo 12 dana bili, uslovi za trening, za boravak zaista fenomenalni i ono što najvažnije jeste da su trener Maksimović i cijeli stručni štab uspjeli da implementiraju njihov plan i program na koji su igrači zaista odradili profesionalno, korektno. Također želim da pohvalim igrače koji su tokom pauze, jer vrlo dobro znamo da je pauza između prvenstva i početka priprema bila. Tako je. Ali su oni u tom periodu ispoštovali plan i program koji su dobili od stručnog štaba i samim tim olakšali cijeli trenažni proces. Uslovi su bili zaista izvanredni. Nakon Zlatibora za ovaj dio priprema prešlo se u Bled i čini mi se da je Bled pun pogodak što se tiče smještaja, što se tiče terena i što se tiče protivnika. Dakle, dobro je sve skautirano i zanalizirano i nisu fudbaleri Borca slučajno došli ovdje na Bled. Pola Evrope praktično se priprema ovdje u ovom dijelu Evrope, odnosno Slovenije. Popravo tako, evo, vidjeli ste i pored nas koje je na Bledu i na drugim planinama ovdje u Sloveniji. Protivnici Mura, Olimpija, Lokomotiva, Moskva, Partizan, Zvijezda, Dobri Zvijezda je u Austriji. Ali to je tu, blizu tako sve, da. Je, tako je, sve je tu na pola sata, sat, dva maksimalno. Tako da sigurno ne možemo, nećemo sada da poredimo Zlatibor i Bled, rećemo da je opet na Zlatiboru ljepše pošto je naša planina, ali sve pohvale za... Da, trenažno napredak definitivno, vidi se iz godine u godinu i organizacijono i pripreme, sve to skupa, sve to ide dobro, ali evo, da se vratimo mi samo ekipu, čini se da je dosta toga pogođeno sa pojačanjima, nije se jurlo po svaku cijenu, nisu se gomilali igrači, dakle, pikiralo se tačno ono što je neophodno i čini mi se da ovo što smo mogli vidjeti da je sve to dobro Marko Maksimović implementirao i postoji. Pa upravo tako, slažem se potpuno s njim. Za nas je prelazni rok počeo prije 2,5 mjeseca. U ovom poslu nema, što se kaže, pauze. Izlazi se iz jednog prelaznog roka, ulazi se u drugi. Konstantno se prate igrači, skautiraju i tako dalje. Ono što smo mi zacrtali kao plan, ajde tako da kažem, jeste da zadržimo okosnicu ekipe koja je osvojila titulu ove godine i to je bio naš prvi zadatak da igračima kojima isteka ugovor da produžimo saradnju i u tome smo uspjeli. Zadržali smo sve osim Marka Brtana i Mihanovića koji su nas napustili, ali su tako, mislim, evo, vrijeme će da pokaže da smo pronašli adekvatne zamjene za njih, kao i nekoliko mladih igrača koji su došli tu ne samo da budu, što se kaže, na broju, nego svakako će imati šta da pokažu u nastavku sezone. Da, mladi igrači se dobro uklopili, čujem se da je Borac možda i najbolje reagovao u Bosni i Hercegovini kada su u pitanju ti bonusi i opet ovo, vraćam se, ekipa sačuvana, to je negdje najbitnije za Evropu, taj kontinuitet i ta jedna nit koja prati već godinu. Pa jeste, mi već imamo neki kontinuitet nekoliko godina, dvije godine, gdje ova grupa igrača, ajmo reći, većina grupa igrača je na okupu, da se sad ne vraćamo u prošlo što se prije dešavalo, gdje smo mi te ispadali, vraćali se u ligu i gdje smo morali za jedan prilazni rok da dovedemo po 10-15 igrača, to hvala Bogu više nije slučaj, stabilizovali smo se na svim poljima i naravno da se lakše ostvaruju cilje. Ponavljam, prva želja je bila da se ostavi okosnica tima, u tome smo uspjeli, doveli smo Begića, došao je Vušurović, Ante Živković, Ćatković, sad ne znam da sam još nekog zaboravio. Generalno sve ciljano i znamo dobro da je prelazni rok faktički tek počeo. I zaista nije lako da se pronađe dobar igrač i da se dovede. Mnogo igrača se nudi, to znam, provjeren, da se mnogo zaista igrača nudi Borcu, i starijih i mlađih, i konkretno, vi ste u kontaktu sa velikim brojem menadžera i najbolje znate koliko je Borac se podigao sa te strane što se... Pa jesu, to nije samo slučaj prelazni rok, nego ajmo reći neki posljednji godinu dana da je situacija takva, ali mi vrlo dobro znamo što želimo, postavili smo neke uslove za dolazak u Borac, tako da mnogo
mnogo stvari treba da se ispuni da bi jedan igrač došao u Borac. Prije svega na polju njegove same ambicije. Jer ako dolazi Borac, treba da dođe ovdje i da mu Borac bude neka skočna daska, a ne samo da bi došao ovdje da bi odradio taj ugovor i otišao dalje. Tako da sve je to nešto što je dovelo upravo do šampionske titule prošle godine i nadam se u budućnosti još na toga. Mladi ste, dosta ste rano, da kažem, za svoje godine ušli u ovu priču, međutim, sigurno da ste za ovo vrijeme stekli određeno iskustvo i ono što je činjenica da praktično uprava Borca nije imala odmora, dok su momci odmarali ovih desetak dana, vi ste intenzivno pregovarali sa igračima, dogovarali, trebalo je ove pripreme sve završiti, koliko je to teško, koliko je naporno bio taj period? Pa naporno je, zaista nije lak posao što se kaže, iako ovo nije posao, nego smo ovdje svi iz ljubavi, prvenstveno prema Borcu kao i fudbalu. Što se tiče priprema, mi je evo, upravo smo sad prije dan, dva dogovorili već pripreme za zimu, već opet da idemo u Antaliju. Tako da, što se tiče, opet kažem, igrača, prelazni rok ne traje. Nije nama prelazni rok počeo 1.6. nego on počeo prije 2-3 mjeseca, jer zaista mnogo igrača se i prati, skautira, isto tako mnogo igrača se nudi, pa i to je sve neki proces gdje trener naravno na kraju daje konačnu odluku, sud, kako god jeste, da li neki igrač ulazi ili ne dolazi. Ono što nas sve čeka, prvenstvo sve u redu, prvenstvo ide, međutim, kluži taj neki meč koji svi s nestrpljenjem očekuju. Jako ozbiljan protivnik, takmičarski, jako nastrojena ekipa, jako iskusna ekipa, međutim, čini mi se da će Marko Maksimović i ovaj stručni štab uspjeti da istempiraju formu, onaj prvi pik forme za mečeve, odnosno za dvomeč protiv Kluža. Upravo tako, mi smo pred početak ove sezone, kada smo postali šampioni, postavili neke ciljeve za narednu sezonu. Jedan od ciljeva je da se napravi neki iskorak u Europi. Naravno, u tom trenutku je bilo nezahvalno da kažemo cilje da se dođe prvo kolo, dok ne sačekamo protivnika. U prvom žrebanju nismo imali sreće, mogli smo da dobijemo nekog lošijeg protivnika, ali isto tako mogli smo da dobijemo nekog težeg protivnika. Kluž je nazvana ekipa posljednjih nekoliko godina koji su nekoliko puta i šampioni za redom bili Rumunije, isto tako igrali grupnu fazu Lige šampiona, Lige Evrope i sigurno neko koji je u ovom dvomeču favorit. Ali isto tako ne idemo sa bijelom zastavom, dobra stvar, ajmo reći neka naša prednost je što se ta prva utakmica igra u Rumuniji, odlučujuća utakmica se igra u Bajan Luci i ja sam siguran da će momci kao i stručni štab imati šta da pokažu kako u Rumuniji, tako i u Benelucu. Dobro, što se tiče Evrope, što se tiče domaćih terena, sigurno je, kažu uvijek, teže braniti nego osvojiti, neće biti lako, međutim, sad ekipa puno iskusnija i puno kvalitetnija i uglavnom će se pitati Borac. Pa sigurno, naravno, neće da bude lako, ali naš osnovni cilj ove sezone je odbrana titula. Imalo trećenje, što je brat predsjednik Saveza, a vi praktično tu na čelu Borca. Sigurno da imponuje s jedne strane, a s druge strane je to obaveza za vas da nastavite tim put. Pa naravno, brat Vico je sigurno nastavio jedan veliki trag u fudbalskom klubu Borcu, ali naravno ja sam tu neko koji je bio sve te godine sa njim, njegova podrška. Naravno, on je sada otišao na neku drugu funkciju u Fudbalski savez Bosne i Hercegovine, je postao predsjednik. Ja sam ostao tu u Borcu i naravno. Nastavlja se taj onaj uspješni što kaže niz, da tako kažem, pa, tako nazovem. Ajde, može tako reći. Dobro, Bogoljube, hvala puno na ovom razgovoru, želim puno sreće i u Evropi i na ovom domaćem kolosijeku, bit će prilike ponovo da se družimo i da najavimo možda i nekog Novajlu i nešto novo, u svakom slučaju pred nama je zanimljiva sezona. Hvala vama na praćenju ovih 12 dana, ne samo ovih 12 dana, nego unazad godinama i podršku koju nam dajete. A naravno, družit ćemo svakom prilikom. Biće prilike. Hvala još jednom. Hvala vam. Hvala razgovoru. Dakle, poštovani gledalci, bio Bogoljub Zeljković, potpredsjednik fudbalskog kluba Borac za Kafu 5. Toliko sa Blena. Vraćamo se u Banja Luku i pratimo Borac dalje.